Portugalski pisac Alfonso Cruz, koji u Zagrebu gostuje u sklopu književnog festivala u Dvorištu, predstavio se i kao disc jockey. Glazba je, kaže, prirodna saveznica književnosti i sam svira nekoliko instrumenata. Od 2008. kada je objavio prvi roman, njegova bibliografija bilježi 10 knjiga. Za Kokoškinu lutku, roman koji predstavlja u Hrvatskoj, dobio je nagradu za književnost Europske unije. To je roman nadahnut pričom o Oskaru Kokoški, slavnom slikaru koji je, nakon raskida veze, dao izraditi lutku svoje ljubavnice Alme Mahler u prirodnoj veličini. To je prije svega ljubavna priča, ali i priča o identitetu, o odnosu s drugim, o tomu kako nas drugi vide. Riječ je o istinitoj priči. Kokoška je vodio lutku u šetnju gradom. Kada mu je dosadila, razbio je bocu vina u glavu i bacio je u smeće. To je neka vrst filozofskog romana, složene strukture, koji je teško prepričati, kaže prevoditelj. Njegova poetika se temelji na erudiciji kulturi, njegovo ne na izravnom odnosu prema društvu i svijetu u kojem se nalazi. Uz glazbu, Alfonso Cruz bavi se i ilustriranjem knjiga, i ne samo svojih. U Zagrebu ovaj je zanimljivi portugalski autor koji je prije Hrvatske posjetio Kolumbiju i Brazil, a kreće u Gvineju, Bisao i Porto Riko, stekao mnoge poklonike.